Tradicionalna fešta u organizaciji fudbalskog kluba Bosna Bazel u subotu 22. septembra. Nastupaju Kut Bosna Bazel i Kut Bosanski Ljiljan Lucen. A za potpun ugođaj pobrinuće se Viki Miljković. Viki Miljković. Nihad Alibegović. Koliko sam puta, brate, ja zbog žena pio, briga pa ne za te pare, ja bi napravio. Ibro Bublin. Samo noćas, moje luče, budi bolja nego juče, a već sutra više nije važno, ti me luče, opet voli lažno. I Ajša Kapetanović. Pusti me. Ulaznica 30 franaka. Za djecu do 12 godina ulaz besplatan. Voditelji programa Mevludin Smajlović Buco i Bato Šišić. Informacije na 077 442 2305, 076 371 1036 i 079 950 7167. Mercvek Halle Štuc, Švicarska, subota 22.9. Tradicionalna fešta u organizaciji fudbalskog kluba Bosna Bazel sa početkom u 19 sati. Manifestaciju će snimati radio televizija Glas Drine. Dođite da uživamo zajedno.